U toku je humanitarna akcija Srcem za Crnu Goru, u okviru koje se može donirati novac za oboljele i porodice kojima je potrebna materijalna pomoć. Sredstva se prikupljaju do 21. decembra, kada će u Baru biti održano donatorsko veče. U akciji učestvuje više humanitarnih fondacija. U komunikaciji sa gospodinom Harisom Brčvakom došli smo na jednu ideju da napravimo jednu široku akciju, da udružimo snage i da pomognemo ljudima koji se nalaze ne samo oboljelima, nego i ljudima u stanju socijalne potrebe. Zato smo i pokrenuli ovu akciju koja treba do kraja ove godine da zatvori sve aktivne profile na sajtu Fondacije Budi Human, na humanosti i da od preostalih sredstava pomognemo u rekonstrukcijama i izgradnji kuća za one koji su bili prijavljeni, a to su osobe koji žive u jako teškim uslovima. Podijelili smo akciju u dva dijela. Glavno donatorsko veče na kojem očekujemo da će se vjerovatno prikupiti najveća količina sredstava jeste 21. decembra. To će se održati u Staroj čaršiji u Baru. Ja bih ovom prilikom već rekao da se može donirati slanjem poruke 10 na 14565. 14565, tamo se nalaze i žiroračuni i također može se odmah donirati platnom karticom. To je taj prvi dio akcije do 21. i 21. je to donatorsko veče kada će se prikupljati sredstva i kada ćemo javnost obavijestiti, znači koliko se tu noć prikupilo sredstava i koliko je ukupno prikupljeno sredstava. Kroz akciju Srcem za Crnu Goru prikupljat će se sredstva za djecu i odrasle koji se bore sa teškim oboljenjima, kao i za socijalno ugrožene porodice. U tom smislu imamo želju i ambiciju da prikupljena sredstva usmjerimo na liječenja, izgradnju par novih i rekonstrukciju par već postojećih kuća, kao i za obezbjeđivanje paketa osnovnih životnih namirnica.